Igraj Patrika, tako je. Pačo, ljupočići, Ajmo, ajmo! Pucaj! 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 Evo ga, 1-1. Evo ga, 1-1. Jesam ti rekao? Evo ga, 2-1. Gubimo. Ne igra. Sad neko da se zatrti pljusne. Ja, okej. Bravo Ivane, bravo Ivane. Kome? Jebote, kome? Bog te ne do. Šta?
Drži! Ove digavce! Bravo! Nije gotovo! Bravo, Dominik! Bravo, Dominik!